U prostorijama turističke organizacije Požarevac održana je konferencija povodom dodile nagrade turističkoj organizaciji Požarevca na jubilarnoj 10. izložbi turističkih publikacija Srbije 2014. O zasluženoj nagradi govorila je direktorka Davorka Mitrović. Turistička organizacija grada Požarevca učestvovala je na sajmu turističkih publikacija Srbije koji se održava u Kruševcu deseti put ove godine i ne samo što smo učestvovali nego moram sa ponosom da kažem da smo i zasluženo dobili treću nagradu u Srbiji za najoriginalniju brošuru a to je za ovu brošuru ovde koju vidite dakle crkvi manastiri Požarevočkog kraja. Mislim da je to veliki uspeh za našu turističku organizaciju i pre svega što smo na jedan lep i vrlo elegantan način predstavili I sve crkvi manastire Požarevačkog kraja u saradnji naravno i sa Braničevskom eparhijom a i ovo je prvi put da je turistička organizacija na jednom ovakvom sajmu i dobila neku nagradnu, odnosno priznanje. To nam samo daje energiju da nastavimo sa našim projektima, to je da što kreativnije predstavimo naš grad i što bolje dizajniramo kako brošure, tako i liflete i sve ostalo što predstavlja naš grad, tako da mogu sada da najavim da će do kraja novembra izaći publikacija koja se zove CV grada Požarevca, gde će biti predstavljeni svi najbitniji i najznačajniji turistički i kulturni objekti naše grada, gde će jednostavno svakom turisti ili posjetiocu naš grad biti predstavljen naš grad strana, odnosno u jednoj publikaciji i to je nešto što se radi, to je projekat koji se radi za nekoliko narednih godina, koji predstavlja sve najlepše u našem gradu, naravno na neki najkreativniji način. Što se tiče naše turističke organizacije i našeg grada još jednom smo samo dokazali bez imalo skromnosti, naravno da smo izuzetno uspešni i da izuzetno napredujemo u svom radu, a ono što je osim predstavljanja turističkih potencijala nama najbitnije jeste da predstavljamo i naš grad na svim ovim sajmovima i jednostavno kako pomoću naših publikacija, tako i na našim predstavljanjima, pa smo zato imali i zaista veliku posjećenost na sajmu u Banja Luci smo bili i mi se nadamo da ćemo i do kraja godine osvojiti još neke nagrade jer ćemo svakako se potruditi da sve ono što uradimo ispromovišemo na što bolji način u našoj zemlji jer definitivno ako nema promocije i marketinga onda nemamo ni rezultate naše grada. Za sada statistika je pokazala da imamo povećan broj turista u odnosu na prethodnu godinu ali da ne bih izlazila sa netačnim podacima mi ćemo raditi dakle Uh, uvek radimo kvartalnu statistiku, radit ćemo jasnu statistiku i onda ću izneti, ali dobro je da uh, jednostavno su ljudi iz bivših zemalja SFRJ mnogo više zainteresovani za naš grad i našu istoriju i mislim da je to jedan od razloga na kraju krajeva zbog čega su i svi bili zainteresovani za crkvi i manastir i ovu publikaciju u našoj zemlji i nadam se da ćemo samo nastaviti sa ovakvim radom, a svakako da su nam uvek dobrodošli ideje jer jednostavno naši sugrađani najbolje znaju šta je ono što nedostaje u promociji našeg grada i ne može radnik iz turističke organizacije da zna najbolje ili bolje od ostalih, tako da su ideje uvek dobrodošle ovom prilikom, još uvek pozivam i uvek pozivam naravno sve sugrađane da nam daju svoje kreativne ideje jer jednostavno mi tu i radimo zbog naših sugrađana i ako svi zajedno se uključimo na najbolji način možemo da predstavimo naš grad onako kako treba i naravno da osvajamo nagrade i sa zadovoljstvom da predstavimo svaku nagradu koju smo osvojili.